Esad Hećimović iz Gradačca jedan je od izvoznika šljive na područje Evropske unije. U prošloj godini je izvezao više od 600 tona ovog voća, a nada se da će ove godine to biti više. Izvozi u Italiju, Sloveniju, Austriju i Njemačku. Međutim, i ranije, a i sada, ima problema s ulaskom kamiona s ovom robom u Evropsku uniju. Taj kamion što je meni zaglavio, on je trebao juče da bude na istovaru u 2 ujutru. Ja ću za taj kamion morat platiti penale 1800 eura. Zato što je ta šljiva prodata i trebala da ide dalje. Prevoz naručen gore i on kad naruči prevoz, ako nije došla roba, on plaća prevoz bez razlike što su kamioni prazni. Jer evropski sistem je drugčiji nego naš. I drugi izvoznici šljive, ali i kornišona iz naše zemlje suočavaju se s ovom problematikom. Na graničnom prijelazu mi imamo problem sa naše strane, sa BH strane, skoro 80% vremena troše čekajući utovare, svježe robe, šljive i krastavca, dok dođu na red. Zašto? Zato što nemamo specijaliziran terminal za hladnjačare, odnosno za te osjetljive robe, nemamo zelenu traku kojom se kreću te hladnjače, već te hladnjače stoje u redu sa svim ostalim onim koji žele da pređu granicu. Kada dođu u Hrvatsku, već je to kasno, posle 3 sata, naravno oni rade do 16 sati, čeka se sutra. Dodatan problem je što fitosanitarne inspekcije Bosne i Hercegovine i Hrvatske ne rade vikendom. Mi smo prošle godine cijelo vrijeme tražili produženje radnog vremena. Na neki način uvijek smo dobijali odgovor kao na strani Republike Hrvatske bit će fleksibilni u tom radnom vremenu i produžavat će radno vrijeme po potrebi. Međutim, ponovo sa naše strane nije bilo te fleksibilnosti da se kaže da prioritet imaju hladnjače koje voze svježu robu. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine zajedno sa privrednim komorama u ovoj sedmici uputila je zahtjev i apel nadležnim institucijama da se što prije pristupi rješavanju i iznalaženju adekvatnih rješenja dugog zadržavanja kamiona na graničnim prelazima. Zahtjevi prema nadležnim organima. Traži se hitan sastanak sa predsjedavajućim vijeća ministara Bosne i Hercegovine, predstavnicima nadležnih ministarstava i institucija na nivou Bosne i Hercegovine, predstavnicima Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, granične policije, predstavnicima entitetskih vlada i nadležnim institucijama entiteta. Traži se od Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine da iznađe model sa graničnom policijom kako bi se na izlazu iz naše zemlje na graničnim prijelazima hladnjače, to jest transport lako kvarljive robe, prioritizirao na način da pod policijskom pratnjom takvi prevoznici budu pod prioritetom propraćeni do carinskih službi. Traži se od Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine da angažuje maksimalno sve svoje ljudske i tehničke kapacitete kako bi se u što kraćem promptnijem roku završile carinske procedure prilikom izlaza iz Bosne i Hercegovine. Traži se od nadležnih inspekcijskih organa da se pod hitno omogući prioritetan prolaz lako kvarljivih sezonskih roba i na graničnom prijelazu Gradiška, odnosno da se pod hitno produži radno vrijeme fitosanitarnih inspektora i da se usklade sa radnim vremenom Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine carinama. Traži se od Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine da što prije ponove urgenciju prema Inspektoratu Republike Hrvatske u vezi sa održavanjem zajedničkog sastanka, a u vezi produženja radnog vremena fitosanitarnih inspektora Republike Hrvatske i uvođenje rada subotom u sezoni. Za sada su dobili jedan odgovor. Jedino smo dobili jedan pismeni odgovor od Uprave za indirektno oporezivanje u kome su oni tako lijepo napisali kao da sve funkcioniše. Pomislio sam da tu u nekoj drugoj državi, da tu nije u Bosni i Hercegovini. Izvoznici podržavaju ove zahtjeve komora te nude prosto rješenje za ovu problematiku. Na hrvatskoj strani ili na našoj strani mogu se vozila koja imaju voće, štivu i koja roba ne može stajati, nek milica provede, po dva, po tri kamiona provedi, jer kamion, tu je sad gore izmiješano, i drvo, i keksovi, i čokolada, i voće, i povrće, i sve. Znači, nek milica uzme po 3-4 šlepera, provede da uradi fito,
i da pušta, a ne da on čeka sad onaj vuče drvo, on mora njega čeka kad će on uraditi pito za drvo. Izvoz sezonskog svježeg voća i lako kvarljive robe vrši se samo na dva granična prijelaza u Bosni i Hercegovini, pa je to dodatni problem. Izvoz ove robe iz Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju kontinuirano raste. U prošloj godini izvezeno je skoro 23.000 tona robe vrijednosti 42,7 milijuna konvertibilnih maraka. Ove godine je samo iz sjeveroistočne Bosne i Unsko-sanskog kantona planiran izvoz 5.000 tona kornišona, te 8.000 tona šljive iz Tuzlanskog kantona.